Evo da izrazim svoje zadovoljstvo što sam imao priliku danas da budem na Danu visokih zvanica u okviru realizacije sadržaja vežbe Platinasti Vuk ovde na bazi Jug, u širem rejonu garnizonnog mesta Bujanovac. Međunarodna vežba koja je sprovedena ovde otprilike od 10. juna pa zaključno sa današnjim danom. Današnji dan je bio posvećen najdinamičnijim elementima u prikazu svega onoga što je ovaj međunarodni ambijent vojni ovde na ovoj bazi radi u poslednjih 10 dana. Kao što znate da aktivnosti Vojske Srbije u okviru realizacije međunarodnih vojnih sadržaja, posebno vežbi, je uslovljen i ograničen odlukom Vlade koja se odnosi na otprilike realizaciju vežbovnih aktivnosti Vojske Srbije u prethodnom periodu. Mi smo na inicijativu, uslovno rečeno analizu određenih elemenata potreba iskazanih Vojske Srbije u kontekstu interoperabilnosti i potreba da radimo u ovom međunarodnom okruženju, zahtevali i tražili od Vlade da se odluka promeni i evo danas ste bili u prilici da vidite jedan sadržaj koji stavlja Vojsku Srbije da sad predstavnicima 10 zemalja realizuje sadržaje koji su direktno usmereni na izgradnju kapaciteta Vojske Srbije za njeno učešće u multinacionalnim operacijama i izgradnju njene sposobnosti za angažovanje ne samo pod zastavom Ujedinjenih nacija, nego i u okviru multinacionalnih operacija Evropske unije. Multinacionalnu vežbu Platinasti Vuk 24 izvodili smo od 10. do 21. juna na poligonu Borovac, u bazi Jug i na strelištu Vrtogoš. Nosilac planiranja, organizovanja i izvođenja ove vežbe je komandar 4. brigade kopnene vojske zajedno sa Centrom za obuku jedinica za multinacionalne operacije. U proteklom periodu izvodili su različite teme, sve u cilju unapređenja interoperabilnosti i međusobnog razumevanja navedenih država sa pripadnicima Vojske Srbije, a danas ste mogli da vidite najdinamičniji deo obuke na Danu visokih zvanica. Cilj vežbe je ispunjen i samim tim povećane su operativne sposobnosti 4. brigade kopnene vojske, a time i Vojske Srbije.